U našoj zemlji danas će biti umereno do potpuno oblačno, u većem delu suvo, samo ponegde, uglavnom na zapadu, jugozapadu i jugu, sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima sa grmljavinom, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Duvaće je slab do umeren vetar, a najviša dnevna temperatura kreteće se od 27 do 31 stepen, a sredinom dana moguće je kratkotrajna kiša ili pljuskovi sa grmljavinom. U našoj zemlji u četvrtak će biti sunčano i toplo, u petak ujutru i prepodne na severu, a do kraja dana i u ostalim krajevima očekuje se na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U dane vikenda najavljeno je promenljivo oblačno i hladnije vreme, mestimično sa kišom i pljuskovima češćim u nedelju. Od ponedeljka pretežno sunčano uz postepeni porast temperature. Kod većine hronično obolelih, tegobe danas mogu biti u pojačanju usled nepovoljnog uticaja biometeorološke situacije. Poseban oprez se savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima i asmatičarima. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu problema sa snom, promenljivog raspoloženja i glavobolje. I dalje stoji apel iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda na ne izlazite napolje bez zaštite od sunca, jer će pored visokih temperatura UV zračenje u većini gradova u Srbiji biti izuzetno visoko. Zbog toga stručnjaci upozoravaju građane da se bez preke potrebe ne izlažu suncu, pogotovo u periodu od 10 do 17 sati kada je sunce i najjače.